Na pripremnom sastanku 24. februara tekuće godine u Ministarstvu zdravlja opštoj bolnici je pripalo da u svom planu ima 150 kreveta za, tako reći, treći krug potrebe zdravstvenog sistema Srbije. Šta to znači? Prvi talas, odnosno prvi krug je klinički centar Niš za našu teritoriju. Drugi krug su bile bolnice u okolini Franje, Leskovac, Prokuplje, Kruševac i evo sada u trećem krugu, zbog potrebe zdravstvenog sistema, u COVID sistem je ušla i opšta bolnica Pirot. Šta to znači? Koje su obaveze opšte bolnice kao COVID bolnice? Kao COVID bolnica mi sada primamo sve pacijente. I pacijente koji su COVID pozitivni i pacijente koji su sumnjive na COVID i nastavljamo sve te pacijente da lečimo. Naime, do sada smo sve pacijente iz Pirota i Pirotskog okruga koji su bili pozitivni na koronu i upućivali u klinički centar Niš. S obzirom na veliki pritisak u kliničkom centru Niša, zbog snage ovog talasa i povećanog broja zaražavanja, mi smo u dogovoru sa Nišom već od 25. novembra prestali da upućujemo pacijente ka njima i počeli u njima da brinemo. Nakon zadesa u domu za stare i pojave koronavirusa među njihovim štićenicima, rodio se novi problem koji klinički centar u Nišu ne bi mogao da amortizuje, te uzimajući obzir njihov pritisak koji imaju kao prva linija, pojavu korone u domu za stare i povećanom broju pozitivnih u Pirotu i Pirotskom okrugu, opštoj bolnici je određeno da odvoji deo svog sistema, deo svog kadra i deo svoje opreme za pozitivne pacijente, odnosno inficirane i pacijente koji su sumnjivi. Nakon dobijanja informacije da prelazimo u COVID sistem, održani su brzi sastanci sa dežurnim lekarima i sa načelnicima koji su odradili otpuste pacijenata čije lečenje bilo pri kraju. Nakon toga smo u nedelju ispraznili četvrti, treći sprat i pola drugog sprata. Naši ljudi uglavnom to znaju, četvrti sprat je služba interne medicine i urologija, na trećem spratu su služba pedijatrije, neurologije, psihijatrije i očno-južno i na drugom spratu je pneumofiziologija, odnosno grudno odelenje i ispražen je deo hirurgije, jedna jedinica službe hirurgije. U skladu sa epidemiološkim preporukama, u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Pirot, u opštoj bolnici Pirot su napravljene crvene i zelene zone i napravljeni putevi crveni i zeleni za kretanje pacijenata, osoblja i putevi za kretanje infektivnog otpada. Mi smo i ranije imali slične probleme što se tiče epidemija, jer ovo nije ni prva, neće biti ni poslednja, ali prethodne procedure, prethodne protokole smo samo malo prilagodili postojećoj situaciji.